Zemljotres i tsunami u Japanu poslužili su kao dramatičan podsjetnik da svi treba da budu pripravni na elementarne nepogode. Ovde u Sjedinjenim državama naučnici kažu da će Kaliforniju kad tad pogoditi katastrofalan zemljotres. Lokalne vlasti pokušavaju da osiguraju da svi budu spremni. Deca se saginju, čuče i zaklanjaju na vežbi kojom se svi u Kaliforniji opominju da budu pripravni na zemljotres. U zemljotresu magnitude 6,7 stepeni u blizini Los Angeleskog predgrađa Northridge 1994. poginulo je 57 osoba, a hiljade su povređene. Eksperti kažu da će mnogo jači udar, možda jačine 7,8 stepeni, verovatno da se dogodi naredni godina blizu Los Angelesa na južnom delu raseline St. Andreasa. Njegove posledice bi mogle da budu hiljade mrtvih i milijarde dolara štete. I Severna Kalifornija bi mogla da bude pogođena s obzirom da su se u San Francisku 1906. dogodili katastrofalni zemljotres i požar. Američki Crveni krst prodaje komplete za slučaj nesreće i svi bi trebalo da ih imaju, kaže specijalista te organizacije za obrazovanje Lisa Klink. Stanovnici bi trebalo da imaju zalihu nužnih rezervi za slučaj nesreće. U istinu može da se dogodi da nekoliko dana budete prepušteni sebi i trebalo bi da budete spremni. Savjetujemo ljudima da pripreme kod kuće rezerve hrane i vode i ostalih potrepština za najmanje 3 dana. Idealno bi bilo za cijelu nedelju, ali najmanje za 3 dana. Neki stanovnici Kalifornije su shvatili poruku. Nicole Perzik kaže da je spremna. Imam vodu i sve vrste rezervi za slučaj da se nešto dogodi, pogotovo kad imate i kućne životinje. Zbog njih sam još opreznija. U Kaliforniji žive ljudi sa svih strana sveta i deo problema je kako svima poručiti da budu spremni. Neki su doživjeli druge vrste elementarnih nepogoda, kao što su tornada i poplave, koji su nedavno opustošili američki srednji zapad. Barry Goldenberg, koji se doselio sa srednjeg zapada, kaže da on sve to iskusio i da je spreman za zemljotrese. Što se mene tiče, oni me ne brinu kao neke druge ljude, koji su možda iz Los Angelesa ili iz Kalifornije, jer je moguće da sam ja naviknut na elementarne katastrofe. Kalifornija inače ima neke od najstrožijih građevinskih propisa na svetu. Ali nadležni brinu za škole i kažu da ljudi mogu da stradaju u najsigurnijim objektima. Svi moraju da budu pripremljeni, kaže Mark Bentian iz Centra za zemljotrese Južne Kalifornije. Prvi koji treba da reaguju smo mi sami, naše komšije. Prvo državno reagovanje bi bili vatrogasci i takve službe i oni će da dođu, ali to možda neće moći prilično vremena. Američki Crveni krst i lokalne požarne brigade organizuju pripreme i njihovi zvaničnici kažu da svi treba da spreme plan za vanredne situacije pre nesreće. Filmski producent Stanley Isaacs je završio pripremni kurs i on i njegova supruga su bili spremni za zemljotres u Northridgeu 1994. Vratio sam se sa snimanja filma i imao sam snimateljski prsluk sa mnoštvom pregrada koje sam nosio na lokaciji, tako da sam u njih stavio baterijsku svetiljku, alatke i druge stvari i one noći kada je bio zemljotres, obukao sam ga i dao ženi radio i bateriju. Ona se osjetila sigurnije i nikada nije zaboravila da sam joj dao sve to. Isaacs je napravio i sada prodaje takozvani prsluk za opstanak, zajedno sa svim potrepštinama za vanredne situacije. Naučnici kažu da će veliki zemljotres pogoditi Kaliforniju. Jedino pitanje je kada će to da se dogodi i da li će ljudi biti spremni.